Radi se o projektu čija je realizacija počela marta 2016. godine i trajeće do decembra 2017. godine. Poziv je za učešće u projektu raspisan je i dostavljen opštinama septembra 2006. godine i u konkurenciji od 93 gradova i opština. Grad Pirot je izabran kao učesnik u projektu. Ono što je važno isteći, znači da su memorandumom regulisane obaveza učesnika, potpisnika memoranduma Saveta Evrope, Ministarstvo državne uprave i Stalne konferencije gradova i opštine. Projekat, znači, podržavaju i finansiraju Evropsku uniju i Savet Evrope uz partnerstvo sa Stalnom konferencijom gradova i opština i Ministarstvom državne uprave i lokalne samouprave. Takođe, projekat se ne odnosi na finansijsku podršku lokalnim samoupravama, nego na pruženje stručno-tehničke pomoći prilikom izrade modela akata koji su strateški za upravljanje ljudskim resursima i politikama u upravljanju ljudskim resursima i konkretnih modela akata i rješenja i odluka kojima se primenjuje te kadrovske politike. Projekat, znači, ima za cilj jačanje kapaciteta i efikasnu, otvorenu javnu upravu, a svrha projekta je unapređenje primene novog zakona o zaposlenima u lokalnim samoupravama i autonomnim pokrajinama i strategije usavršavanja lokalnih službenika. Znači, projekat, mogu isto da kažem, da je, ima dve komponente, to je uvođenje i unapređenje upravljanja sistemom ljudskih resursa i uvođenje i unapređenje obuke lokalnih službenika. Mi smo i ranije razgovarali o ovom projektu, samo da li možemo sada da kažemo da li je bilo više reči i detalja o tome kojom će dinamikom projekat biti realizovan, da li će biti organizovane i oformljene grupe, timovi po gradovima i opštinama? To je to obaveza koja je definisana memorandumom, obaveza Saveta Evrope, svodi se na konsultantsku delatnost, znači kod nas, pošto je su konsultanti raspoređeni i njihov broj je određen s obzirom na broj stanovnika u opštinama i gradovima. Mi smo, znači, u grupi od 50 do 100.000. Kod nas su dva konsultanta određena koji će dolaziti, prikupljati ovamo informacije od strane gradske uprave, utvrđivati početno stanje i davati svoje preporuke kako dalje da se radi, znači baš kroz stručnu pomoć kako bi se utvrdile politike upravljanja, znači osnove politike upravljanja ljudskim resursima, a kasnije i kroz modele rešenja da se te politike primenjuju na svakog službenika posebno.